Navedene inicijative imaju za cilj stabilizaciju zdravstvenog sistema Republike Srpske, jer će na ovaj način, ističu iz Savjeta za zdravstvo SNSD-a, fond naplatiti dodatnih 10 miliona maraka godišnje. Član Savjeta za zdravstvo gradskog odbora SNSD-a Banja Luka, Dejan Kusturić, naglasio je da u Srpskoj ne postoji marža na medicinska sredstva i da je inicijativa Srpske upućena po uzoru na Sloveniju. To je inicijativa za uvođenjem i ograničavanjem marži za medicinska sredstva koja do sada nisu obuhvaćena zakona, odnosno nisu regulisana, i postoji mogućnost da određeni distributeri mogu da u želji da ostvare što veći profit, a kroz zakon o javnim nabavkama, koji također nije taj dio uredio, mogu da na jedan možda netransparentan način ostvare prihod i samim time opterete troškove koji nisu ni malo mali Fonda zdravstvenog osiguranja. Mi bi sa ove dve inicijative uredili oblast rashoda na jednoj strani i na drugi način uredili i omogućili dodatne prihode. U drugoj inicijativi, koja se odnosi na autoosiguranje, odnosno osiguravajuće kuće, SNSD predlaže da osiguravajuće kuće faktički unaprijed plaćaju fondu 5% od svake polise autoosiguranja za liječenje žrtava saobraćajnih nesreća. Inicijativa o autoodgovornosti bi se odnosila na uvođenje paušalnog plaćanja prilikom premije kada se vrše osiguranja od autoodgovornosti, znači kada se plaća taj dio, da se jednim paušalnim iznosom koji je u Srbiji riješen sa 5% od te premije, gdje je to negdje oko 10 maraka u odnosu na dosadašnje premije, izdvoji mjesečno i da se time smatra izmirena šteta. To ne bi bilo dodatno opterećenje za građane, a sa druge strane osiguravajuća društva koja posluju na području Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, bi imala iste uslove kao što imaju u zemljama okruženja kao što je Hrvatska i što je Srbija. Kusturić je podsjetio i da je Fond zdravstvenog osiguranja smanjio obaveze sa 568 miliona maraka na 407 miliona maraka, što govori o poslovanju menadžmenta ove institucije.